Predškolska ustanova Dečija radost u Babušnici više od 4 decenije brine o mališanima ove opštine kroz predškolski vaspitno-obrazovni program. U mesecu upisa deca u narodnu radnu godinu organizovana je manifestacija Dan otvorenih vrata za decu, roditelje i partnere predškolske ustanove. Četvrtu godinu za redom naša ustanova organizuje kao vid podrške roditeljima dece koja ne pohađaju našu ustanovu ovu manifestaciju Dan otvorenih vrata, kada roditelji, budući polaznici, mogu da dođu u našu ustanovu, da se upoznaju sa planom i programom rada naše ustanove, sa osobljem koje radi, da deca imaju prilike da se druže sa vaspitačima, medicinskim sestrama, vaspitačima i ostalim zaposlenima, odnosno da na trenutak osete atmosferu ustanove kao što to imaju prilike deca koje pohađaju vrtić. Cilj ovakvog okupljanja i organizovanja jedne ovakve manifestacije jeste upravo to da promovišemo značaj novih osnova programa po kome radi naša ustanova, da promovišemo značaj predškolskog vaspitanja za decu predškolskog uzrasta i da samim tim ostvarimo zajednički cilj strategije koja je doneta od strane opštine Babušnica za razvoj predškolskog vaspitanja i obrazovanja dece predškolskog uzrasta i samim tim povećamo obuhvat deca od 1 do 5,5 godina. Posle više decenije pauze, samo u protekle 3 godine, predškolska ustanova Dečija radost uz finansijsku podršku osnivača, ali i nadležnog ministarstva i donatora, kompletno je rekonstruisana i opremljena najsavremenijim učilima. I ovdje je uloženo više od oko 70 miliona dinara u posljednje 3 godine u predškolsku ustanovu Dečija radost. Možete primetiti da je sve kompletno novo, kako unutrašnjost, tako i spoljašnjost i dvorište, igralište, dobili su novo kombi vozilo. Ja se eto iskreno nadam da u narednih 20 godina neće biti potrebe da se ulažu sredstva u ovu predškolsku ustanovu što se tiče infrastrukture. Mi kao lokalna samouprava smo tu, ovo je jedina naša predškolska ustanova i što god bude bilo potrebno za decu i za pravilan razvoj deteta, tu smo da damo podršku kako vaspitačima, tako i deci i roditeljima. Moram da kažem da je i od velikog značaja osnivanje jaslene grupe. Ova ustanova ima 2 jaslene grupe, to se desilo nakon 40 godina i ja sam jako ponosna na to. Također i na činjenicu da opština Babušnica je verovatno jedna ili jedina devastirana opština u kojoj je došlo do povećanja broja novorođenih beba u odnosu na neki prethodni period. Upis dece u ovu predškolsku ustanovu je u toku i završava se 10. maja. Mesta ima za 150 predškolaca. Deca se upisuju od 1 do 5,5 godina u vrtićkim grupama i deca za pripremni predškolski program, to je uzrast 2018. januar-februar 2019. godište, to je obavezni pripremni predškolski program i za njih također važi upis. Podsjećamo da je ova predškolska ustanova pre nekoliko godina prvi put u svojoj istoriji otvorila i 2 jaslene grupe.